Bivši američki predsjednik Donald Trump upozorio je da će nacionalna ekonomija potpuno propasti ako se sljedeće godine ne vrati u Belu kuću. On je opisao sumorni scenarijo u objavi na svojoj platformi Truth Social. Tržište akcije je visoko samo zato što ljudi očekuju da pobedim na predsjedničkim izborima 2024. napisao je Trump velikim slovima. Ako ne pobedim, moje je predviđenje da ćemo imati krah berze gori od onog iz 1929. odnosno velike depresije. Jedina stvar koja održava ekonomiju živom su isparenja onoga što smo postigli tokom moje administracije, naveo je on. On je dodao da je pod nadzorom predsjednika Josefa Bidena visoka inflacija potpuno uništila kupovnu moć potrošača. Trump je tvrdio da zvanična statistika o inflaciji Bidenove administracije, koja pokazuje da su cene porasle za oko 17% od njegove inauguracije 2021. godine, podcenjuje stvarnu cifru za skoro polovinu, pozivajući se na stariju metodu merenja fenomena koji je postavio preko 30%. Inflacija je dostigla 40-godišnji maksimum pod Bidenom, iako je od tada opala. Slom berze 1929. godine pokrenuo je spiralu ekonomskih smrti u kojoj je industrijski prosjek Dow Jonesa, najveće berze za trgovinu korporacija, izgubio 89% svoje vrednosti tokom 3 godine, što je pad od kojeg će se u potpunosti oporaviti tek 2 decenije kasnije, nakon što je Drugi svjetski rat pomogao da se ubrza oporavak američke ekonomije. Krah je izazvan nekoliko faktora, uključujući brojne špekulacije i povećanje stope federalnih rezervi. Bidenov rejting među potencijalnim biračima je u posljednjih mjesec dana dospio na nove dubine. Nedavna anketa Univerziteta Monmouth pokazala je da samo 34% glasača pozitivno gleda na njegov učinak. Uprkos insistiranju Bele kuće da su financije nacije čvrste i zdrave, dug po kreditnim karticama među američkim potrošačima dostigao je istorijski maksimum prošlog mjeseca prema podacima Banke federalnih rezervi Njujorka, a analitičari JP Morgana otkrili su ranije ovog mjeseca da je bilo koja dodatna ušteđevina koju su Amerikanci akumulirali tokom pandemije COVID-19 zbrisana za sve osim 1% stanovništva. Istraživanje sprovedeno u maju pokazalo je da skoro 4 od 10 Amerikanaca nemaju dovoljno novca da pokriju hitne troškove od $400. Istovremeno S&P 500 se približava vrhuncu svih vremena, a Dow Jones je nedavno oborio sopstveni rekord.